Specijalno tužilaštvo, Vrhovno državno tužilaštvo i Sudski savjet nisu ispoštovali rok kojim je institucija zaštitnika ljudskih prava i sloboda dala za dostavljanje izvještaja o ispunjavanju preporuka u slučaju povrede Ustava prilikom lišenja slobode sudije Osnovnog suda u Kotoru, Marije Bilafer, potvrdila je za dan savjetnica ombudsmana Milana Bojović. Cjelokupna opozicija u Mojkovcu, koju čini 5 od 6 prijavljenih lista za izbore 5. decembra, odlučna je u stavu da se moraju spriječiti zloupotrebe uoči lokalnih izbora u tom gradu, a koje se, kako tvrde, najprije sprovode masovnom prijavom prebivališta ljudi koji nikad nisu živjeli u Mojkovcu i nemaju veze sa tim gradom. Saradnici Škaljaraca uhapšeni u akciji Transporter privedeni tužiocu, oduzeta veća količina droge i luksuzna vozila. U akciji su izvršeni pretresi na više od 20 lokacija u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine. Uvijek aktuelan portal Dan.